Kolona vozila jutros pred Merhametovim magazinom nadomak Gornjeg Rahića. Povjerenici brčanskih mjesnih zajednica došli su da preuzmu pakete za najsiromašnije porodice. Merhamet je za ovu priliku uspio da obezbijedi 122 paketa koji će biti podijeljeni u 13 mjesnih zajednica, tako da su količine veoma ograničene. Na povjerenicima je težak zadatak da izaberu porodice koje su socijalno najugroženije. Ovo je samo 10 paketa, tako da ne misle ljudi da je to nešto došlo. Mi smo izabrali 10 najugroženijih familija kojima ćemo podijeliti. Ovo je teško vrijeme i stvarno je, zahvaljujemo se ovom Merhametu, u ovakvom teškom vremenu da se bilo šta mora odvojiti, da se da. Predsjednik brčanskog Merhameta Mustafa Ibrišimović napominje da se radi o veoma sadržajnim paketima koje dijele uoči Bajrama. Ovo su ramazanski paketi povodom Bajrama, eto nastupajućeg, ali za sve građane, koji je siromašan bez obzira kako se zvao, jer mi uvijek tako radimo i naravno to je i najpošteniji da se tako radi. Paketi su vrlo solidni, brašno, ulje, šećer, riža, makaroni, paradajz, sos i tako dalje. Ima dosta dobrih stvari. Vrijednost paketa je oko 10.000 konvertibilnih maraka, a donatori su dvije firme iz Sarajeva te Avdo Osmanbašić iz brčanskog naselja Ograđenovac, koji je donirao 22 paketa. Duboko svjesni da su ove količine pomoći bez obzira na izvrstan kvalitet namirnica kap u moru, u Merhametu kažu da čine sve da obezbijede još neki kontingent od svojih stalnih donatora iz inostranstva. Nadamo se da će dobro doći najsiromašnijim, eto da se malo obraduju, makar malo, i naravno da naglasim, mi očekujemo pošiljku iz Njemačke pa ćemo to malo pojačati, poboljšati. Kontingent iz Njemačke koji obezbjeđuje tamošnja humanitarna organizacija Bosnian Hilfe Niederrhein trebalo je da stigne krajem juna, ali kako saznajemo, iz tehničkih razloga došlo je do manjeg kašnjenja. Ipak očekuje se da bi ova pomoć trebalo da stigne u Brčkom do početka avgusta mjeseca.